Tyrannosaurus ma chiedono scusa in sim. To neka bude pozdrav jedan iz Makedonije za sve vas. A koliko je bila velika pesma i koliko je i danas velika pesma, toliki je i pozdrav. To znači najveći. Najbolji basista iz Makedonije svira prvi solo. Neću da vam otkrijem pesmu. Prepoznajte samo. Yeah.
nas za muita Твоите лисја comentar.